Na području Tuzlanskog kantona evidentirano je povećanje broja motornih vozila, istovremeno smanjen prihod od registracije motornih vozila za održavanje i rekonstrukciju regionalnih cesta. Zaključkom u vezi sa registracijom motornih vozila koji je kantonalna vlada na održanoj sjednici usvojila, a kako je istakao ministar trgovine, turizma i saobraćaja TK Mirsad Gluhić, zaduženo je resorno ministarstvo te Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona da preduzmu mjere i aktivnosti na sprječavanju zloupotrebe i propusta u procesu osiguranja i registracije motornih vozila. Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona će putem svog uputstva zadužiti svoje zaposlenike koji rade na poslovima prijema zahtjeva za registraciju motornih vozila da ulaže dodatnu pažnju i vrše detaljniji vizuelni pregled ispravnosti uplatnica koji se zaprimaju u podnesene zahtjeve za registraciju motornih vozila. Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona će vršiti detaljni pregled ispravnosti uplatnica koje se zaprimaju za podnesene zahtjeve za registraciju motornih vozila i kontrolu u evidentiranim slučajevima izvršnih propusta te zloupotreba u postupku osiguranja i registracije motornih vozila u protekle dvije godine. Ali evo, mi smo između ostalog pored ovog zaključka dali da sada sve što se tiče prihoda od registracije motornih vozila za regionalne ceste Tuzlanskog kantona, da uplatnice moraju biti odštampane. I to je znači mogućnost koja će spriječiti dalju manipulaciju, dodavanja ili oduzimanja nula. Vlada je također zadužila Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona da sačini i vladi kantona dostavi informaciju o izvršenim kontrolama i evidentiranim slučajevima izvršenih propusta i zloupotreba u postupku osiguranja i registracije motornih vozila u protekle dvije godine te poduzetim mjerama. Kantonalna uprava za inspekcijske poslove također zadužena da u okviru svojih nadležnosti izvrši inspekcijsku kontrolu u dijelu vršenja poslova osiguranja i registracije motornih vozila, a javna ustanova Direkcija regionalnih cesta Tuzlanskog kantona u saradnji sa resornim ministarstvima da na odgovarajući način upozna medije i javnost na području Tuzlanskog kantona o problemima ubiranja javnih prihoda u postupku registracije motornih vozila i potrebi preduzimanja odgovarajućih mjera u cilju razrješenja tog problema.